Otvaram raspravu. Gospodin Andrino Maljevac. Ja bih rekao par riječi, stav, to je ozbiljna stvar, porezi, građani normalno nezadovoljni čim se diže porez i tako, pa bih rekao stav IDS-a i HNS-a, koalicije IDS-HNS je da podržava ovu odluku gradonačelnice u visini paušalnog poreza po krevetu, znači da ostane 300 kuna ovako što je bio do sada. I IDS i HNS smatra također da je to dobro, odnosno zahvaljujući ministru Cappelliu da je dobro da je to preneseno na lokalnu samoupravu, da mi tome odlučujemo, a ne da Ministarstvo financija ili Ministarstvo turizma mogli su staviti 750 kuna i šta bimo mi onda? To bi se prihvatilo i gotovo. Tako da to prozivanje od strane grada Cresa, gradskog vijeća Cresa smatramo neosnovano, to prozivanje ministra Cappellia, smatramo neosnovano, smatramo iznenađujućem, a pogotovo što i Marijana se smije, ne znam zašto, ali da, mislim, tebi nije drago, mislim, da, dobro. Ne, mislim da smije, govorim o ministru, pa onda radi toga, da, aha, dobro. Tako da, u onom što sam ja čuo kad smo bili i na svečanoj sjednici grada Cresa, tamo je bilo i načelnika i gradonačelnika i župana i ministra i svih stranaka koje su u Hrvatskoj i svih dijelova Hrvatske i vladala jedna, pa mogu reći, idila u suradnji i tako dalje, gdje je i gradonačelnik Cresa rekao o suradnji grada Malog Lošinja i grada Cresa u vezi turizma, a ta suradnja baš bez Ministarstva turizma ne bi išla, pa prema tome smatram to prozivanje ne baš nekom mudrom odlukom. Tako, hvala. Zahvaljujem gospodinu. A ovo u visini tog poreza od 300 kuna, to sam mislio i pitati, to je već gradonačelnica rekla, to dizanje i cijene smeća i vode i tako dalje, tako da je to u redu da je ostalo na toj